pripreme utakmice na stadionu po Dragodan. Evo da na samom početku ovog highlightsa saopštimo i sastave obeju ekipa. Priština na golu Zoran Perović sa brojem 22, Goran Đurković 17, Zdravko i Slaviša broj 4, Tešić Saša 23, Nikolić Goran 6, Mrveljević Dejan 14, Almir Drešković 8, Ljubiš Ivić kapiten ekipe 3, Nemanja Dančetović 9, Filip Trivani sa brojem 16, Nebojša Ivanović. Na klupi za rezervne igrače, pored golmana Aleksandra Trajkovića, sedeli su još Janićijević, Spalević, Dinić, Dedić, Bogosavljević i Kostić. Šef stručnog štaba ekipe Prištine, gospodin Timotije Davidović. Na drugoj strani, Vojin Lazarević odlučio se za ovaj sastav na današnjoj utakmici. Na golu je bio Dragoslav Jevrić, sa brojem 2 Ivan Dudić, broj 13 Milivoje Vitakić, broj 16 Dejan Ilić, 15 Vinko Marinović, koji u ovom susetu bio kapiten ekipe, pošto Perica Ognjenović zbog dva žuta kartona nije danas igrao, broj 22 na leđima nosio je Goran Bošković, broj 7 Nebojša Škoris, 21 Srđan Bajčetić, 9 Goran Drulić, 10 Milenko Aćimović i sa brojem 14 Jovan Gojković. A na klupi su, pored rezervnog golmana Dejana Pešća, sedeli još i Adilson Dos Santos, Mićić Dragan Slović, Williams Dos Santos, Miodrag Pantelić, koji nije ni ulazio u igru, i sa brojem 20 Željko Perović. Meč je vodio kao glavni arbitar Saša Jablanović iz Niša, pomagali su mu ispod zapadne tribine Slavko Petričević iz Nikšića i na suprotnoj strani Željko Radulović iz Igala. Delegat Fudbalskog saveza Jugoslavije bio je gospodin Nikola Banović iz Zrenjanina. Susret je pratilo, po našoj slobodnoj proceni, oko 3.500 ljubitelja fudbala, možemo slobodno reći onih najvatrenijih i najupornijih, jer je kiša tokom celog susreta smetala kako navijačima, tako i igračima obe ekipe. Ovo su sada detalji iz petog minuta. Pogrešio je Filip Trivan, loptu mu je oduzeo Aćimović, odlično uposlio na desnoj strani Škorića, šutira Škorić, međutim golman Perović bio je siguran. Samo dva minuta kasnije, dakle, igrao se sedmi minut, futboleri Crvene zvezde ponovo u napadu, Bajčetić kombinacija sa Gojkovićem, lepo je Gojković prevario Mrvaljević, uputio odličan centaršut na pravom mestu Drulić, 1-0 za Crvenu zvezdu. Odlično izvedena akcija crveno-belih, pogledat ćemo ovaj pogodak još jedan put, Bajčetić, Gojković, lepo je prevario Mrvaljevića, još lepše centrirao, tamo je za trenutak zakasnio Ivanović, Drulić 1-0 za Crvenu zvezdu. Od tog trenutka futboleri Prištine krenuli su na sve ili ništa, međutim, prvu ozbiljniju priliku da ugroze gol golmana Dragoslava Jevrića imali su u 29. minutu. Akciju je započeo Ivić, Zdravković u put, odličan centaršut, Triva najvisočiju skoku, međutim, lopta odlazi pored gola. Samo dva minuta kasnije, Prištinci ponovo u napadu, kombinovali su Drešković i Đurković, tom prilikom Bajčetić je faulom zaustavio opasnog desnog beka Prištine Gorana Đurkovića, slobodan udarac za jedinog kosmetskog prvoligaša, igrao se 31. minut, Nemanja Dančetović, međutim Jevrić krajnjim naporom loptu izbacuje u korner. Detalji iz 32. minuta. Ponovo je akciju započeo Bošković. Karakteristične igre Zvezde u današnjem susretu, dugih pasova. Odličan centaršut Aćimovića. Gojković se trenutak zaustavio loptu. Bajčetić, udarac Vitakića. Međutim, lopta odlazi pored desne stative golmana Zorana Perovića. 38. minut. Vitakić je izveo ubacivanje. Gojković je prevario Tešića, uputio centaršut. Tu je pokušao prvo Aćimović da ozbiljno ugrozi Perovića, a zatim i Škorić. Međutim, lopta je otišla u korner. I to bi praktično bilo sve, naravno, što se tiče prvih 45 minuta igre. Naš utisak, da nije bilo kiše, bila bi prikazana kud i kamo kvalitetnija fudbalska predstava. Detalji iz drugog poluvremena, 52. minut, prethodno je bio fauliran Škorić, slobodan udarac za Crvenu zvezdu, centaršut Drulića, najvisočiju skoku Bajčetić, Perović interveniše ispred Drulića. Dakle, još jedna lepa prilika za futbolere Crvene zvezde. 65. minut, pogrešio je Tešić, lopte se dokopao Bajčetić, kombinacija Drulić-Škorić i ovoga puta golman Zoran Perović zaista odlično interveniše. Detalji iz 82. minuta. Ivić je prihvatio loptu koju mu je dodao Tešić. Nakon duela sa Aćimovićem, sudija Saša Jablanović iz Niša prekide igru.
Izgleda da je to bio znak da fudbaleri Prištine krenu na glavnog arbitra Jablanovića iz Niša, smatrajući da je Aćimović isfolirao glavnog arbitra. Pogledajte ove detalje još jednom. Nakon završetka utakmice saznali smo da je Ivić udario laktom Aćimovića. Dosta mučne scene u ovim trenucima na gradskom stadionu u Prištini. Sudija Saša Jablanović imao je pune ruke posla sa svojim pomoćnicima da smiri igrače i jedne i druge ekipe. U ovim trenucima rezultat nijukom slučaju nije odgovarao domaćih futbalerima, jer bili su na pragu devetog poraza u ovom šampionatu. Sudija Vlanović je sačekao da se strasti smire, udaljio sa terena i pomoćnog trenera Prištine Vuka Inića, koji je došao da razdvoji igrače, i Ljubiši Iviću pokazao crveni karton. Ponovo su protestovali igrači Prištine, tu pre svega mislim na Filipa Trivana, Nemanju Dančetovića i Gordilja Nikolića, međutim sudijska se ne poriče, Ljubiši Ivić morao je na tribine. 87. minut, korner za Crvenu zvezdu izvoja Aćimović, Mićić na pravo mesto, međutim Slaviša Zdravković sa same golinije loptu izbacuje u korner, 10. udarac sa ugla za Crvenu zvezdu, ponovo izvoja Aćimović. Na drugoj strani bio je Vitekić, Perović odbranio, međutim nakon njegove odbrane Mićić i Drulić bili su u offside poziciji. 88. minut. Rekli bismo nepotreban i pre svega neoprezan start Darka Spalevića nad Aćimovićem. Sudija Saša Jablanović prekinuo je igru, ponovo gužva na terenu gradskog stadiona u Prištini. Ponovo ružne scene, zaista nesmotren start talentovanog napadača Prištine Darka Spalevića. Na teren su utrčali pre svih trener Dimitrije Davidović, koji je smirivao svoje igrače. Na svu sreću nije došlo do težeg incidenta, a Spalević je dobio samo opomenu, dakle žuti karton. I to bi, poštovani gledaoci, praktično bilo sve. Dakle, videli ste najinteresantnije detalje sa danas odigrane utakmice na gradskom stadionu u Prištini. U okviru 13. kola Prve savezne fudbalske lige Zvezda je zabeležila 8. prvenstvenu pobedu, a Priština doživela 9. poraz.